بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Drugi ajet. Muhammed je Allahov poslanik, a njegovi sljedbenici su strogi prema nevjernicima, a samilosni među sobom. Vidiš ih kako se klanjaju i licem na tle padaju, želeći Allahovu nagradu i zadovoljstvo. Na licima su im znaci, tragovi od padanja licem na tle. Tako su opisani u Tevratu, a u Inđilu oni su kao biljka kad izdanak svoj izbaci, pa ga onda učvrsti i ono jača, ispravi se na svojoj stabljici, izazivajući divljenje sijača, da bi on s vjernicima najedio nevjernike. A onima koji vjeruju i dobra djela čine, Allah obećava oprost i nagradu veliku. Imam Malik je rekao, do mene je doprlo da su kršćani, kada su vidjeli ashabe radijallahu anhum, koji su osvojili Šam, govorili, tako nam Boga, ovi su bolji nego što znamo da su bili apostoli i istinu su kazali. Zaista je ovaj ummet u svetim knjigama predstavljen po dobru, a najbolji iz ovog ummeta jesu ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Uzvišeni Allah ukazao je na to da ih je spomenuo u prijašnjim svetim knjigama koje je objavio. Uzvišeni Allah kaže, tako su opisani u Tevratu, a u Inđilu oni su kao biljka kada izdanak svoj izbaci, pa ga onda učvrsti i ono jača i ispravi se na svojoj stabljici izazivajući divljenje sijača. To jest, tako su ashabi učvrstili, ojačali i pomogli Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa on i plodovi njegove dave izazivaju divljenje ashaba, kao što se sijač divi plodovima biljke koju je posijao, da bi on s vjernicima najedio nevjernike. Ibn Džauzi je rekao, prema mišljenju većine islamskih učenjaka, ovaj opis odnosi se na sve ashabe.